Gradonačelnik Subotice Saša Vučinić primio je u ime grada danas u Kanu nagradu Evropski gradovi i regioni budućnosti za 2012-2013. Godinu u kategoriji gradova jugoistočne Evrope koji najbolje primenjuju strategiju privlačenja stranih investicija. Priznanje dodeljuje magazin FDI, izdanje Financial Timesa, koji analizira tržišta i pruža vredne informacije onima koji promovišu svoju lokaciju ili traže novu biznis lokaciju za investiranje. Lista gradova i regiona budućnosti nastala je prikupljanjem podataka u 153 evropska grada i 110 regiona u Evropi. Ocenjivano je 6 kategorija: ekonomski potencijali, ljudski resursi, troškovna isplativost, kvalitet života, infrastruktura i biznis klima. Nagradu je dobila i Vojvodina kao region u kategoriji efektivnosti troškova ulaganja. Priznanje je primio predsjednik vlade Vojvodine dr. Bojan Pajtić. Vojvodina je dobila priznanje kao četvrta od 110 evropskih regija u oblasti efikasnosti stranih ulaganja, što nam je izuzetno važno jer više od 80% stranih investitora u pokrajini čine investitori iz Evropske unije. Istaknuti svetski finansijski stručnjaci okupljeni oko Financial Timesa su procenili i ocenili vrlo visoko naše napore u izgradnji infrastrukture, u izradi prostornih planova, u podršci i finansiranju novih radnih mesta i u podršci svakom investitoru koji dođe na naše područje kroz Vojvođanski fond za podršku stranim ulaganjima. Ovo je izuzetno dobra i važna vest jer zajedno sa kandidaturom Srbije za članstvo u Evropskoj uniji i sa ovim priznanjem mi imamo jedan sasvim novi ambijent u privlačenju stranih investicija, imamo povišen stepen interesovanja za ulaganje u Vojvodinu i evo, ne možemo da se odbranimo od stranih investitora koji su zainteresovani za ulaganje u Vojvodinu i za razgovor sa nama. I Inđija i Sremska Mitrovica osvojile su drugo, odnosno treće mesto, takođe u kategoriji efektivnosti troškova ulaganja.